Devetnica Svetom Mihajlu Arkanđelu, treći dan molitve. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Bože, u pomoć mi priteci, Gospodine, pohiti da mi pomogneš. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetom, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. Vjerujem u Boga Oca Svemogućega, stvoritelja neba i zemlje, i u Isusa Krista, Sina njegovoga, jedinoga Gospodina našega, koji je začet po Duhu Svetom, rođen od Marije Djevice, mučen pod Poncijem Pilatom, raspet, umro i pokopan, sašao nad pakao, treći dan uskrsnuo od mrtvih, uzašao na nebesa, sjedio desnu Boga Oca Svemogućega, od onuče doći suditi žive i mrtve. Vjerujem u Duha Svetoga, Svetu Crkvu Katoličku, općinstvo svetih, oproštenje grijeha, uskrsnuće tijela i život vječni. Amen. Himna Svetom Mihajlu Arkanđelu. O Isuse, sjaju i snago Boga Oca, o Isuse, živote naših srdaca, častimo te u zajedništvu s anđelima koji spremno čekaju na zapovjed tvojih usana, prekrivajući se svojim krilima. Tisuće i tisuće nebeskih knezova okružuju tvoje prijestolje, bore se za tebe, ali sviti Mihajl, uzdišući stijeg spasenja, razjašnjava da je pobjedio barjak križa. On je strmoglavio u dno pakla oholu glavu zmaja i poput groma ošinuo izbacio s neba pobunjenike i njihova vođu. Slijedim ovog nepobjedivog kneza protiv vođe oholosti, tako da jaganjac nagradi pobjedu vjernoga puka krunom vječnoga života. Slava Ocu i Sinu koji nas otkupiše i tebi, Duše sveti, kako na početku, tako i sada neka bude ista slava i čast u vijeke vjekova. Amen. Treća milost. Odano te molimo, nepobjedivi branitelju raja, da u zajedništvu s vođom trećega kora, to jest prijestolja, ne dopustiš da nas ikada muče pakleni duhovi, te nemoć i nesreća. Amen. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen je plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Sveti Mihajl Arkanđele, brani nas u boju, budi nam pomoć protiv zlobe i zasjede zloga. Spasi nas od vječne smrti. Amen.